Osnivač fonda je Republika Srpska, a članovi vlade Republike Srpske čine skupštinu našeg akcionarskog društva. Kapital fonda je 30 miliona maraka, a izdajemo garancije firmama koje se bave ili počinju baviti proizvodnim djelatnostima, poljoprivrednom ili uslugama, istakao je Radivoje Krčmar, direktor garantnog fonda, dodajući da fond daje garancije do polovine ukupnih kreditnih sredstava. Znajući da je ovo dobra jedna opština, da je jedna sredina koja razumije i prati potrebe svojih privrednika, ovo je prvi sastanak gdje smo napravili okvir, protokol, između ostalog mi to imamo i sa mnogo opština u Republici Srpskoj. Mi smo prošle godine obišli preko područnih komora u svakom dijelu Republike Srpske. Od Bijeljine napravili smo protokol do Trebinja, do ovih drugih opština. I najjednostavnije da kažem, tu smo došli da pravimo okvir da naši ljudi, znači iz fonda garantnog i vaši privrednici sjednu, ja se nadam i za 15. marta, već tako smo sad dogovorili, da se vide kakve su potrebe, kakvi su razvojni planovi opštine Derventa. Težnja fonda jeste da prati potrebe realnog sektora, zbog čega imamo poslovnu saradnju sa svim bankama koje posluju na teritoriji Srpske, a usluge svojevrsnog državnog žiranta već koriste tri dervenska preduzeća. Eto, tu smo da se stavimo na raspolaganje, da vidimo kako možemo pomoći da firme još jače i snažnije krenu koje postoje ili one koje su u početnoj poslovnoj djelatnosti. Na sjednici vlade, 100. sjednici vlade, usvojeno 6 novih garantnih linija gdje je od projekta IFAD, projekt partner, znači proizvodnja ruralnog stanovništva, dizanje standarda, izlazak iz zone siromaštva. Načelnik opštine Milorad Simić smatra da je prije svega dobro što Derventa ima privredu, a gdje ima privrede, ima i partnerstva. Već sama činjenica da i bez ovog protokola tri dervenske firme već koriste ovu povoljnost, sad nam se otvara dobra priča i šta mi možemo raditi? Možemo ne odmagati, ne možemo mi nešto mnogo pomagati, mi, ja bih rekao, iz politike, iz administracije, ali u svakom slučaju neće proći puno vremena da bar 50-ak dervenskih privrednika ne imadne priliku sjesti da li ovdje na nekom drugom mjestu, apsolutno u Dervin sa gospodom iz garantnog fonda, da im primatnu, ja bih rekao, ovu povoljnu priču, kada je podrška, da li kožarstvu, da li poljoprivredi, da li ruralnom razvoju, ima linija puno. Oni će podržati ono čemu mi stremimo, najmanjoj stopi nezaposlenosti, najvećem izvozu po glavi stanovnika i drugim razvojnim pokazateljima, naglasio je načelnik Simić nakon sastanka.